Kao mučenje psa. Ma šta mučenje psa? Pa šta? Koji si ti, šta si bre ti? Ko si ti? Ma ti da gledaš. Nemam pravo, da gledam. Šta imaš ti pravo? Pa što ne gledaš kod mene? Ajde, si, gledaj kod mene. Tu gledaj pa da vidiš ti. Jebem li ti ja tebe. Ideš ti koliko. Evo, misliš da ne smijem, a? Hoćeš sad da vidim, a ti vezam pa sad. Šta te boli kurac da li je vezan, a? Ja ću tebe da vežem mjesto kjera. Mene? Tebe bi tijelo. E, ovo je usnimljeno, bacica. Ovaj razgovor je usnimljeno. Sad ti ide policija, bacica.